List Zrenjanin pokrenuo je kviz čiji je cilj bio da se proveri znanje sugrađana na aktuelnu temu, a u pitanju je naziv našeg grada. Kako je objasnio direktor i glavni i odgovorni urednik Lista Zrenjanin Dalibor Bubnjević, želja je bila da kviz bude inspirativan za čitaoce da se informišu i da ta znanja podele kroz spomenuti kviz. Bubnjević je rekao da je akcija počela sredinom jula meseca i od tada je pristiglo više od 2000 kupona. Tokom ove akcije koja je počela sredinom jula meseca pa do danas, stiglo je više od 2000 kupona, a pritom svaki odgovor na postavljeno pitanje je kada se prvi put pominje naziv Bečkerek i bio tačan. Zbog toga mi koristimo formulaciju nagradni kviz, znači da je znanje to koje je presudno, a opet element sreće je samo taj koji treba da kaže ko je taj malo bolji ili malo uspešniji u odnosu na one koji ne budu bili nagrađeni. Meni je posebno zadovoljstvo da preko 20 kompanija iz Srednjobanatskog regiona, to su sve porodične, uspešne firme koje predstavljaju najbolji reprezent ove naše sredine, ove naše ekonomije, je učestvovalo u ovoj akciji i oni su odlučili da podare preko 60 nagrada svim učesnicima u ovom kvizu. Svi imaju podjednaku šansu zato što su pokazali jedan visok nivo znanja. Ja se nadam da će ovakvi kvizovi, kao i veliko interesovanje svih zrenjanskih medija za ovaj kviz, doprineti da se pitanje naziva grada posmatra kao jedno istorijsko, kao jedno pitanje mišljenja građana, a ne političko kontroverzno koje služi u cilju prepucavanja. Nagrade za dobitnike između ostalog obezbedile su i firme Darmatik i City Shop. Kad smo čuli da je krenula nagradna igra u Listu Zrenjanin, izašli smo odmah, znači sa jednim najprodavanijim našim klima uređajem on-off, to je klima Feri od proizvođača Gri. Izašli smo u susret Listu Zrenjanin koji je najčitaniji u Srednjobanatskom okrugu i dugo godina sarađujemo s Listom Zrenjanin i to je, želeli smo da poklonimo tu klimu. Podržali smo List Zrenjanin, nagradnu igru dajemo televizor, to je Fox, imamo Fox i Stella, odlučili smo da dajemo Stella 32 inča, da nastavimo saradnju sa Listom Zrenjanin i to je to. Ljudi vole List Zrenjanin da pročitaju i to je to. Ispred robne kuće u centru grada izvučeni su dobitnici nagrada, a njihova imena biće objavljena u narednom broju Lista Zrenjanin.